Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Viši sud u Beogradu rehabilitovao je komandanta Kraljevske vojske u otadžbini generala Dragoljuba Dražu Mihajlovića i vratio mu građanska prava koja su mu bila oduzeta u političko-ideološkom procesu komunističkog režima 1946. godine. Na ovu odluku, shodno zakonu o rehabilitaciji, ne postoji pravo žalbe, tako da je ona konačna. Dragoljub Mihajlović smatra se neosuđivanim, rekao je sudija, posle čega je dobio buran aplauz i pozdrave publike. Sud je utvrdio da je sporna presuda doneta u nezakonitom procesu iz političkih i ideoloških razloga. Premijer Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa članovima Evropskog pokreta u Srbiji, Beogradskog fonda za političku izuzetnost, Centra za evroatlantske studije, Centra za istraživanje transparentnosti i odgovornosti, Beogradske otvorene škole i Beogradskog centra za bezbednostnu politiku, a na njegovu inicijativu. Za kraj juna meseca je dogovoren naredni sastanak. Kako je saopštila Kancelarija vlade za saradnju s medijima, teme ovog susreta bile su evropske integracije i učešće predstavnika civilnog društva u procesu evrointegracija, kao i situacija u regionu i geopolitički položaj Srbije, prenosi agencija Tanjug. Novi zakon o finansiranju poljoprivredne proizvodnje promovisan je na 82. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu. Ministarka poljoprivrede i zaštite životne sredine Snežana Bogosavljević-Bošković rekla je da je taj zakon u Skupštini Srbije usvojen pre 5 meseci na inicijativu Ministarstva poljoprivrede i da će na snagu stupiti 1. juna. Želeli smo da kroz ovaj zakon pružimo priliku poljoprivrednicima da na najjednostavniji i najpovoljniji način dođu do kreditnih sredstava koja su uložili u svoju poljoprivrednu proizvodnju, rekla je ministarka Bogosavljević-Bošković. Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, primio je delegaciju Fudbalskog saveza Bratislave koji su od juče u poseti Staroj Pazovi i Fudbalskom savezu Beograda. Nakon prijema kod predsjednika delegacije Bratislave koju predvodi Juraj Janošik, predsjednik Fudbalskog saveza u sportskom centru, posmatrana je prijateljska utakmica između Srbije i Slovačke, igrači do 18 godina, a prisustvovali su i Skupštini Fudbalskog saveza Vojvodine. Nakon toga obišli su parohijski dom Slovačke evangeličke crkve, osnovnu školu Hero Janko Čmelik i Slovački narodni dom. Delegacija iz Bratislave će sutra u sportskom centru Staroj Pazovi potpisati protokol o saradnji sa Fudbalskim savezom Beograda, čime će biti završen njihov boravak u našoj zemlji. Na sednici mesnog odbora Matice Slovačke u Staroj Pazovi sinoć je usvojen plan programa obeležavanja 245. godišnjice dolaska Slovaka u ovo mesto. Za 25. maj, dan koji je upisan kao datum dolaska u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik, će biti prigodan program i predavanje o doseljavanju, a 28. juna će biti svečano bogosluženje pod otvorenim nebom kao podsjećanje na prvo te davne 1770. godine. Predsednica MOMS-a Ana Balaš je istakla da su svi programi u saradnji sa Slovačkom crkvom, školom i Slovačkim kulturno-umetničkim društvom ove godine u znaku pomenutog jubileja, čije bi obeležavanje trebalo da se završi u septembru poetsko-dramskim programom i izložbom starih fotografija. A vreme sutra promenjivo oblačno, svežije sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Duvaće je slab vetar. Minimalna temperatura oko 13 stepena, a maksimalna dnevna oko 20 stepeni. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.